Kriminalistička policija ima novog šefa. Njom će od sada rukovoditi dosadašnji osnovni tužilac Enis Baković, koji je u razgovoru za našu televiziju potvrdio da je jutros osnovni državni tužiteljki Ljiljani Klikovac podnio ostavku. I dok se Baković već, kako kažu naši sagovornici, šetnjom kroz zgradu uprave policije upoznaje sa ljudima i ambijentom kojim će rukovoditi i pokušati da ispravi ono što nije pošlo za rukom njegovom prethodniku Milovanu Pavićeviću, ministar unutrašnjih poslova Mevludin Uhodžić i direktor policije Slavko Stojanović danas su posmjenjivali i još neke policijske funkcionere na ključnim pozicijama. Tako se od danas i zvanično među smijenjenim šefovima našao Igor Popović, dosadašnji načelnik kotorske policije, koja je više puta bila u fokusu javnosti jer je dokazano da su neki tamošnji inspektori usko sarađivali sa kotorskim kriminalnim klanovima kojima su davali povjerljive podatke. Iz policije su potvrdili i našu raniju informaciju da je i barska policija dobila novog šefa. Novi načelnik CB Bar je Drago Spičanović, dosadašnji šef odjeljenja za unutrašnju kontrolu policije, dok je novi načelnik OB Kotor Marko Radusinović, dosadašnji viši policijski inspektor u odsjeku za bezbjednost drumskog saobraćaja sektor policije opšte nadležnosti. Miloš Radulović i Igor Popović, koji su do sada bili načelnici CB Bar i OB Kotor, obavljaće druge poslove i zadatke u okviru policije. Uz Radulovića jutro su smijenjeni i rukovodilac barske kriminalističke policije Ekan Jasavić i komandir Goran Jokić. Smjene nisu zaobišle ni Podgoricu. Također, sa mjesta šefa stanice kriminalističke policije CB Podgorica smijenjen je Siniša Stojković. Do određivanja novog šefa ove stanice, navedene poslove i zadatke preuzeće načelnik CB Podgorica Jovica Rečević. Smjenama tu, saznajemo, neće biti kraj. Još uvijek je pod znakom pitanja da li će i budvanska policija dobiti novog šefa. I iz policije najavljuju nastavak kadrovskih promjena u zavisnosti od rezultata. Borba protiv organizovanog kriminala zahtijeva određene reforme u organizacionom smislu, kao i osnaživanje kadrovskih potencijala. Dinamiku postizanja rezultata u ovoj oblasti pratit će u narednom periodu i kadrovske promjene u okviru policije. Ono što javnost zanima i da li će nakon što je napravio novi raspored i sam direktor uprave policije Slavko Stojanović iz ličnih razloga spakovati kofere i otići iz kabineta ili će pričekati još malo kada će steći uslov za penziju.